Slede najnovije vesti za 9. decembar. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa premijerima Bugarske, Grčke i Rumunije u zdanju na Andrićevom vencu. Vučić je istakao da su Bojko Borisov, Aleksis Cipras i Mihail Tudoseu doneli duh evropskog prijateljstva u Beograd. Predsjednik Srbije Vučić je na konferenciji za novinare rekao da je rezultat svih političkih razgovora da uvek imamo povećanje trgovinskih odnosa. Očekujemo da trgovinska razmena Srbije sa ove tri zemlje naredne godine pređe 3 milijarde evra. Verujemo da ćemo imati još više uspeha i da će politički susreti stvoriti klimu da privrednici još više sarađuju i da donesu više posla i veće zarade građanima, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije je zahvalio premijerima Grčke, Rumunije i Bugarske što su doneli duh evropskog prijateljstva u Beograd i što podržavaju Srbiju na evropskom putu. Tela dvojice muškaraca sa prostrelnim ranama pronađena su u stanu u Križanićevoj ulici 36 u Beogradskoj opštini Zvezdara. Sin je najverovatnije ubio oca pa sebi oduzeo život, rekao je za RTS direktor policije Vladimir Rebić. Pronađeno je oproštajno pismo. Ekipa hitne pomoći primila je poziv u 21.30, izašla na teren i konstatovala smrt dvojice muškaraca, rečeno je RTS-u. Direktor policije Vladimir Rebić potvrdio je za RTS da je sin najverovatnije ubio oca, a potom sebi oduzeo život. Praktično se desilo porodično nasilje. Ono što sada znamo je da je najverovatnije sin star 65 godina usmrtio svog oca star 91 godinu, koji je nakon toga sam sebi oduzeo život. Pronađeno je oproštajno pismo, rekao je Rebić. Rebić se osvrnuo i na izmene zakona o javnom redu i miru, koje predviđaju povećanje zaprećenih novčanih kazni za remećenje javnog reda i mira upotrebom pirotehničkih sredstava u iznosu od 50 do 100.000 dinara. Sadašnjim zakonom ta kazna je u visini od 10 do 50.000 dinara. Takođe, za remećenje javnog reda i mira upotrebom oružja biće zaprećena kazna od 100 do 150.000 dinara, istakao je Rebić. Direktor policije očekuje da će zakon biti usvojen pre novogodišnjeg vatrometa i nada se da će se izmene zakona o javnom redu i miru naći pred poslanicima već u utorak, odnosno sredu. Za mere aktivne politike zapošljavanja u 2018. godini biće izdvojeno 3,65 milijardi dinara, najavio je državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Nerić. Nerić je za RTS ukazao da je to znatno povećanje u odnosu na 2,8 milijardi dinara iz prethodne godine. On je dodao da su obezbeđena i sredstva u iznosu od 550 miliona dinara za realizaciju mera profesionalne rehabilitacije i podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom, pored svih vidova samozapošljavanja i subvencionalnih. Funkcionisanje zapošljavanja, dodaje Nerić, prisutni su centri za samoobuku i klubovi zapošljavanja. Prva sredstva iz IPARD programa za ruralni razvoj biće usmerena na nabavku novih traktora i mehanizacije. Poljoprivrednici prve konkurse mogu da očekuju do kraja decembra. Za tu namenu iz evropskih fondova i državne kase izdvojeno je oko 40 miliona evra. Tokom trajanja programa do 2020. godine poljoprivrednici mogu da konkurišu samo za po jedan traktor. U četvrtak 7. decembra počeo je 24. memorijal Đure Ondrika, posvećen kulturnom pregaocu, glumcu, reditelju i pevaču, a završava se sutra, kada će u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi od 20 časova biti održan ekumensko-humanitarni koncert, na kome će pored staropazovačkog hora Tilija nastupiti hor Sveta Cecilije iz Zemuna i crkveni hor Sveti Vladika Nikolaj Srpski iz Nove Pazove. Udruženje građana Volim Banovce organizuje izložbu banovačkih rukotvoraca tokom vikenda u Domu kulture u Novim Banovcima. Izložba se organizuje pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Cilj izložbe je da se pokažu i promovišu rukotvorine, a ovakve izložbe imaju i edukativni karakter s obzirom da se održavaju radionice na kojima mogu da se vide neke nove tehnike kao i materijali. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na snežne padavine za područje Srbije za večeras, tokom noći i sutra ujutru. U većem delu Srbije se, kako se navodi, očekuje stvaranje snežnog pokrivača na severu do 5 cm, a u ostalim predelima od 5 do 10 cm. Lokalno i više, a u planinskim predelima se očekuje dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Informacije o ovom vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji.